Ja sam Ajla Ali Hodžić, u nastavku Minut vijesti. Danas je prvi dan školske 2013-2014. godine. U školske klupe u Bosni i Hercegovini ove godine prvi put je sjelo nešto više od 30.000 učenika prvih razreda osnovnog obrazovanja. Početak ove, kao i prethodnih školskih godina, karakterističan je po manjem broju upisanih učenika. Ove godine u školskim klupama ima preko 2.000 učenika manje. Škola jutros nije počela za djecu bošnjačke nacionalnosti iz mjesta Vrbanjci, opština Kotor Varoš, koji pohađaju područnu osnovnu školu Sveti Sava. Umjesto njih pred školom su se okupili njihovi roditelji koji su objavili bojkot nastave zbog neuvođenja grupe nacionalnih predmeta, uključujući i bosanski jezik. Danas zasjeda Ekonomsko-socijalno vijeće federacije. Na dnevnom redu, između ostalog, trebao bi se naći nacrt reforme penzionog sistema u federaciji. Očekuje se burna rasprava o novoj starosnoj granici za odlazak u penziju, a koja bi trebala biti pomjerena na 67 godina života. Danas je i svečano otvoren trening kamp fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine. Otvaranju je između ostalih prisustvovao i predsjednik UEFA Michel Platini. Vrijednost gradnje kampa procjenjuje se na oko 10 miliona eura. Bile su to Minut vijesti.